Obavještavamo javnost da je nakon jučerašnje terenske provjere s tehničkim osobljem emisijone tehnike i veze iz Beograda i pripadnicima policijske uprave Novi Pazar ustanovljeno nasilno obijanje i krađa predajnika i prateće tehničke opreme televizije jedinstvo na brdu Golijaš, što je uzrokovalo iznenadni nestanak signala. S tim u vezi televizija jedinstvo je danas podnijela krivičnu prijevu protiv šerifa Marukića za obijanje i krađu predajnika televizije. Pozivamo policijsku upravu i tužila da podhitno preduzmu neophodne mjere po ovom pitanju kako bi najstarija televizija u Sandžaku neometano nastavila sa radom od šerifa Marukića tražimo da hitno vrati ukradenu opremu jer on zna čija je to oprema